Pozdravljam sve učenike 9. razreda. Nastavljamo sa novom nastavnom jedinicom u okviru nastavnog predmeta historije. Današnja nastavna jedinica nosi naziv Jugoslavija od 1945. godine do 1990. godine. Ova nastavna jedinica se nalazi u vašim udžbenicima na stranici 134. Dobrodošli u online nastavu. Komunistička partija Jugoslavije bila je glavna i jedina snaga u zemlji od 1945. do 1990. godine. Postala je državna stranka i odredila je jednostranački sistem. Na prvom zasjedanju Ustavotvorne skupštine 29. novembra 1945. godine u Beogradu ukinuta je monarhija i stvorena je Federativna Narodna Republika Jugoslavija. Federativno uređenje i ravnopravnost naroda sa republikama Slovenijom, Hrvatskom, Bosnom i Hercegovinom, Srbijom, Crnom Gorom i Makedonijom. Regulisano je Ustavom od 31. januara 1946. godine. Privremena narodna vlada donijela je zakon o agrarnoj reformi i kolonizaciji, koja je počela tokom 1945. a završila se 1946. godine. Na slici, draga deco, možete vidjeti države koje su bile sastavni deo Jugoslavije. Nacionalizacija privatnih privrednih preduzeća počela je odmah posle oslobođenja, odnosno kada je donijet zakon o izvršenju konfiskacije. Zahvaljujući entuzijazmu stanovništva i velikom radnom elanu, zemlja se brzo oporavlja i već 1946. godine stvoreni su potrebni uslovi za prelaz na plansku privredu. Na spoljnopolitičkom planu Jugoslavija je 1948. godine došla u sukob sa Stalinom, odnosno SSSR-om. Poslije sukoba sa SSSR-om i istočnoevropskim zemljama, rukovodstvo Jugoslavije tražilo je način za prevazilaženje nastalih privrednih i političkih problema. Dirigovano centralističko rukovođenje sputavalo je inicijative nižih institucija i pojedinaca. Da bi se spriječila takva pojava, u toku 1949. godine data je inicijativa o osnivanju radničkih savjeta, državnih i privatnih preduzeća. Tada se prvi put uvodi i funkcija predsjednika Republike, za koju je izabran Josip Broz Tito i na njoj ostao do kraja života. Savezna narodna skupština je 1963. godine izglasala novi ustav. Prema ovom ustavu promijenjen je naziv države i od tada se naziva Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija. U cilju daljeg razvoja, samoupravljanja i jačanja nacionalne ravnopravnosti ustavnim promjenama iz 1967. i 1971. godine, a posebno Ustavom Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije iz 1963. godine, socijalističkim republikama i socijalističkim autonomnim pokrajinama Vojvodini i Kosovu, 1974. godine izvršene su radikalne promjene u društvenom, ekonomskom i političkom sistemu
Dolazi do jačanja položaja radnih ljudi u odlučivanju u svim pitanjima njihovog života i rada. Međutim, politički i državni organi, opštine, republike i federacije samostalno su razrađivale programe privrede, ali nisu bili stručno dorasli da upravljaju ekonomijom, te su donosili neke pogrešne investicione odluke. Ovakvim radom političkih i državnih rukovodstava spriječena je primjena modernih metoda rada i potpuno je potisnuta tržišna ekonomija. To je bio uzrok što se privreda nije razvijala prema svjetskim standardima. U praksi je potpuno dominirala dogovorna ekonomija. To je bio jedan od glavnih razloga ekonomske krize koja se manifestovala posebno 1979. godine. Privredni razvoj zemlje je stagnirao. Spoljni dug se povećavao, tako da se Međunarodnom monetarnom fondu nije moglo vratiti čak ni samo kamata. Investicije su iz godine u godinu smanjivane, a životni standard građana vrtoglavo je padao. Titovom smrću maja 1980. godine završila se jedna epoha, jedina u historiji Jugoslavije, koja je zaslužila da se označi mirnom. Uprkos poteškoćama i političkim problemima, situacija u zemlji je u vrijeme i posle smrti Josipa Broza Tita bila stabilna. Uspomene na veliku ličnost i isticanjem njegovih dobrih poteza pogodovale su propagandi, koja je pozivom na Tita smirivala stanje. To je ipak bila privremena slika kojom su komunisti bili opterećeni. Masovni odgovori stanovništva, štrajkovi i demonstracije pod pritiskom ekonomskog kolapsa rezultirali su prepoznavanjem korupcije državnih komunističkih organa, rukovodstva i pojedinaca. Raspad socijalističkog sistema značio je također kraj komunističke državne partije. U toku procesa demokratizacije izronile su nacionalističke snage. Nakon 40 godina unutrašnjeg mira, te snage našle su se ponovo na izuzetno plodnom tlu. Više nije bilo snage koja im se mogla suprotstaviti. Jugoslovenska ideja umrla je drugi put, a sa njom se raspala i Titova država. Dok su se Hrvati i Slovenci žalili na srpsku prevlast, Srbi su sa svoje strane se osjećali kao glavni nosioci patnje Titovog režima. U stvari, Titov federalni ustav, koji je republikama članicama dodijelio suverenost, oduzeo je Srbiji njeno vodeće mesto u zemlji. To više nije bila jedina vladajuća snaga u zemlji, nego samo jedna od 6 ravnopravnih republika, pa čak ni najbogatija. U to vrijeme stupio je na političku scenu Slobodan Milošević. Od 1987. godine on je vođa Saveza komunista Srbije. Shvatio je da sa socijalizmom je gotovo, a da nastupa nacionalizam i stavio se na čelu pokreta. Na velikim manifestacijama na koje su dolazili seljaci iz svih dijelova zemlje, podgrijevao je atmosferu koristeći kosovsko pitanje. To je bio povod
da Srbija 1989. godine autonomiju Kosova sasvim ukine. To je bio početak kraja Jugoslavije. Težnje Srbije za dominacijom u Jugoslaviji doprinijele su i u drugim republikama da počne razmišljanje o sopstvenom putu u budućnost. Svaka zemlja članica će do 2008. godine da dobije svoju nezavisnost. Nakon teških ratova, zločina, masakra koji će izvršiti Srbija. U okviru ove nastavne jedinice u vašim knjigama imate par pitanja koje trebate da odgovorite. Allah imanet.